Najveći projekat koji je pokrenut od strane gradske boračke organizacije u prošloj godini je početak izgradnje spomen sobe palim borcima Semberije u proteklom oslobodilačkom ratu. Naravno da će novčana sredstva biti presudna kada je dalji rad ove organizacije u pitanju, a najnovijom odlukom gradske skupštine smanjene su izdvajanja za boračku populaciju, što će sigurno usloviti dodjelu jednokratnih novčanih pomoći, ali i druga izdvajanja, no za izgradnju spomen sobe sredstva su obezbeđena. Mi smo ove godine započeli izgradnju spomen sobe, što je najveći uspjeh boračke organizacije. Naravno da smo čekali 20 godina da se taj spomen soba započne, a nadamo se da ćemo ove godine, u budžetu su planirana sredstva od 100.000 maraka i mi se nadamo da će ove godine da bude završena spomen soba. Imamo i jedan projekat u saradnji sa boračkom organizacijom Ljevik i Lopare na dijelu Majevice koji se zove Džema, tamo je poginuo Branko Pantelić Panter, čuveni radni komandant po kome je naša garda i dobila ime, i mi mislimo ove godine da napravimo jedno spomen obilježje na tom dijelu, da to bude jedna vječna uspomena na komandanta i na njegove saborce koji su izginuli tog dana. Na području Bijenje trenutno ima 30 porodica koje su stambeno nezbrinute, a to su porodice iz reda demobilisanih boraca, ratnih vojnih invalida do četvrte kategorije te porodice poginulih. Ove godine u saradnji sa resornim ministarstvom i lokalnom vlasti trebalo bi da se započne sa realizacijom projekta zbrinjavanja ovih porodica, a kada su trenutne aktivnosti u pitanju, najaktualnija je Zimska liga u malom fudbalu koja se i ove godine organizuje u okviru gradske boračke organizacije, a sutra će se socijalno ugroženim porodicama povodom Božića podijeliti 50 pečenica.